Prošlog vikenda fudbaleri Radničkog započeli su drugi deo sezone takmičenja u Srpskoj ligi Beograd. Oni su na gostujućem terenu igrali nerešeno rezultatom 2:2 protiv ekipe Turbina iz Vreoca. Dobro smo otvorili utakmicu, postigli smo dva gola i tako je završilo prvo polovreme. Početak drugog polovremena opet i pripao našoj ekipi, imali smo 3-4 dobre šanse, međutim previše mlada ekipa, nismo uspjeli da ih dokrajčimo i oni su se vratili. Krajnji rezultat je 2:2. Iako se nalaze u vrhu tabele, plasman u viši rang nije prioritet fudbalskog kluba Radnički, već razigravanje mlađih igrača. Cilj za ovu polusezonu, a ujedno i za celu sezonu, s obzirom da je tim veoma pomlađen, da je dosta igrača iz omladinskog pogona, dosta mladih igrača, je prvenstveno da se ti igrači razigraju, da napreduju, da budu bolji. Samo mesto na tabeli neće biti merilo našeg rada. Obrenovačka publika imaće priliku da fudbalere Radničkog vidi ovog vikenda, kada će u okviru drugog prolećnog kola ugostiti fudbalski klub Rakovicu. Igrali smo u prvom delu sa njima jednu specifičnu utakmicu, igrali smo, počela utakmica čini mi se u 4 sata, već je skoro uhvatio mrak. Bilo je nerešeno, to je jedna dobra ekipa koja je u gornjem delu tabele, međutim i oni su promenili dosta svoj tim, dosta igrača otišlo prevashodno u viši rang. 5-6 mislim igrača da je otišla u drugu i u prvu ligu, tako da jedna zanimljiva ekipa koja igra fudbal i nadamo se dobrom fudbalu ovde. Utakmica protiv Rakovice zakazana je za nedelju od 16 časova, a pre nje biće odigrana utakmica mlađe selekcije oba tima.